Su to aktuelnosti obeležile protekle dane, saznaćete ukoliko ostanete uz vašu DemSat televiziju, jer upravo počinju estradne vesti. U Beogradu je održano finale muzičkog takmičenja Izbor za pesmu Evrovizije. Nakon glasanja publike i stručnog žirija, pobedu je odnela Teodora, koja će predstavljati Srbiju na ovom prestižnom takmičenju. Svaki cvet, svaki cvet, gde su nestale, Lila Ramonde, Lila Ramonde, Lila Ramonde. Nakon dve polufinalne večeri održano je i finale pesme za Evroviziju gde je odabran predstavnik Srbije, a to je mlada pevačica Teodora koja će nas predstavljati u Malmeu. Finale pesme za Evroviziju otvorio je nastup Željka Joksimovića koji je izveo pesmu Lane moje. Si sama, ljude koje ne čujem. Joksimović je otvorio veče sa posebnim razlogom, a to je jubilej povratka Srbije na Evroviziju pre 20 godina. Njega je najavio glumac Slaven Došlo, koji je i ove večeri bio u ulozi voditelja. Nakon spektakularnog nastupa Joksimovića usledio je mini istorijat Evrovizije i podsjećanje na pobedu grupe ABBA koja je pobedila pre tačno 50 godina na ovom takmičenju. Nakon toga Dragana Kosjerina i Slaven Došlo zvanično su poželeli dobrodošlicu publici, a potom su se iz Green Rooma uključivali Stefan Popović i Kristina Radenković. Ukupno 16 kandidata se predstavilo publici, među kojima su bili Kristina, Lena Kovačević, Mira, Bojana i David, Breskvica, Marko Mandić, Kenny nije mrtav, Zorija, Iva Lorenz, Konstrakta, Duša Kurtić, Zeina, Teodora, Milan Bujaković, Nemanja Radošević i Đorđi. Podsećamo, polufinale najvećeg evropskog muzičkog takmičenja biće održano 7. i 9. maja, dok je finale zakazano za 11. maj. Pop diva Jelena Karleuša bila je specijalna gošća na čuvenoj nedelji mode u Parizu, gde je sve prisutne oduševila svojim izgledom. Više informacija saznajte u priči koja sledi. Jelena Karleuša nastavlja svoju dominaciju, ali ovoga puta na nedelji mode u Parizu. Naime, ona je prodefilovala pistom za poznate brendove Windowsen i Vetements na nedelji mode u gradu svetlosti. Inače, Jelena je sinonim intrigantnog i odvažnog stila, a ova saradnja izazvala je buru emocija i komentara među mnogim blogerima, poznatim ličnostima i ljubiteljima mode. Karleuša je još jednom potvrdila svoj status i zasijala u gradu svetlosti. Inače, ovi brendovi su omiljeni među mnogim svetskim zvezdama, među kojima su najpoznatije Rihanna, Pablo Vittar i mnogi drugi. Ja sam Jelena Karleuša, vi gledate DM.
Sutra od 20 časova očekuje vas još jedno izdanje emisije Lepša strana sveta, koju vodi i uređuje moja koleginica Ivana Ilić-Labija. Iako završavamo današnju emisiju, naša ekipa nastavlja potragu za zanimljivim pričama, a detaljan izveštaj dobijate već sutra, samo na vašoj DemSat televiziji.